Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za petak 4. novembar. Zbog aktuelne situacije u zemlji po pitanju Kosova i Metohije, predsednik Srbije Aleksandar Vučić, kao što je najavio, otkazao je sve posete inostranstvu, a sutra će na vanrednoj sednici vlade premijerki i ministrima podneti izveštaje o razgovorima sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, o aktuelnoj situaciji razgovaraće sa Sinodom Srpske pravoslavne crkve. Kurti je odlukom da ne promeni rok za preregistraciju tablica koji je istekao 31. oktobra, odnosno da uvede prelazni period tokom kojeg će vozačima bez RKS tablica na Kosovu i Metohiji do 21. novembra biti izricane opomene, zatim do 21. aprila naredne godine novčane kazne, do pune primene preregistracije izazvao nezadovoljstvo Srba jer na to nema pravo ni po jednom sporazumu. Revolt Srba sa Kosova i Metohije kulminirao je juče nakon što je Priština odlučila da suspenduje direktora regionalnog policijskog direktorata Sever Nenada Đurića zbog toga što je odbio da ne izdaje pisane ukore vozačima sa KM registarskim tablicama. Tenzije su poslednjih dana podignute jer je Vojska Srbije primetila više bespilotnih letilica koje su nadletale liniju administrativnog prelaza Srbije i Kosova i Metohije, a bilo je i povremenih ulaza na teritoriju centralne Srbije sa teritorije Kosova i Metohije. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuele Žiofre izjavio je danas povodom tenzija između Beograda i Prištine da Evropska unija pomno prati situaciju na terenu i poziva sve strane da ne preduzimaju nikakvu akciju niti pojačanu retoriku koja, kako je naveo, neće voditi ka pozitivnim događajima. Žiofre je tako odgovorio između ostalog i na pitanje novinara u Skupštini Srbije šta Evropska unija radi kako bi se smanjile tenzije, kako ne bi došlo do eskalacije i da li je Unija zabrinuta da može da se izgubi kontrola na terenu. Industrijski proizvodi za domaće tržište poskupili su u oktobru za 15,8% u odnosu na isti mesec prošle godine, objavio je danas Republički zavod za statistiku. Najveće poskupljenje je zabeleženo u proizvodnji koksa i derivata nafte i to za 55%, zatim u preradi drveta i proizvoda od drveta za 40,8%, te proizvodnji papira i proizvoda od papira za 31,9%. Veliko poskupljenje zabeleženo je u proizvodnji hemikalija i hemijskih proizvoda 29,7%, proizvodnji prehrambenih proizvoda 21,4%, energije 20,4%. Predavanjem o saobraćajnim pravilima počeo je trening bezbedne vožnje za decu bicikliste u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Bio je namenjen učenicima petog razreda jer je analizom ugroženosti dece biciklista za period od 2017. do 2021. godine u opštini Stara Pazova uočeno nepovoljno stanje bezbednosti dece biciklista. Biciklisti su jedna od najugroženijih grupa u saobraćaju i zato je Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Savetom za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja pokrenula projekat ovakve vrste treninga sa lokalnim Savetom za bezbednost sa akcentom na najmlađe. U drugom delu usledila je praktična obuka na poligonu u školskom dvorištu. Pored toga kako se vozi, naučili su i šta je sve neophodno od opreme i kako se priprema bicikl za vožnju. Mnogi od ovih učenika svakodnevno voze bicikl, čak su i priznali da često nisu poštovali pravila jer nisu bili upoznati sa opasnostima kojima se izlažu, a ovaj trening im je ukazao upravo na to. Projekat Baci 5 za reciklažu pokrenut je prošle godine za učenike osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova kada je prikupljeno preko 1 tone plastične ambalaže, a ove godine je fokus na mlađe uzraste u želji da se od malih nogu uče važnosti očuvanja sredine u kojoj žive. 5 plastičnih flaša bio je uslov da se donese umesto ulaznice za predstavu pod nazivom Sakupi svoju ambalažu i nosi na reciklažu. Tako je započeo današnji dan dečice iz predškolske ustanove Poletarac u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Projekat je pokrenut u cilju da najmlađi nauče da recikliraju i da se brinu o svojoj životnoj sredini, a pored predstave mališani su kasnije u dvorištu vrtića sadili drveće i cveće. Inicijatori projekta su firme Deleze Srbija i Sekopak uz podršku lokalne fondacije Stara Pazova.
Zahvaljujući njima, Poletarac je dobio veliki mural posvećen reciklaži koji će da podsjeća decu svaki dan na važnost ekologije, a postavljene su i kante za PET plastiku i AL limenke. Predškolska ustanova Poletarac veliki značaj daje edukaciji o ekologiji, a deca kroz različite projekte i aktivnosti uče o ovoj temi. Između ostalog, na red je došao i ovaj projekat vredan pažnje. Predškolci su sigurno naučili jednu od najvažnijih životnih lekcija, a stečeno znanje o reciklaži primenjivaće svakoga dana u svom vrtiću. 52. pozorišne lovorike Festivala amaterskog stvaralaštva Slovaka u Srbiji svečano će biti završen sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, kada će u čast nagrađenih nastupiti ansambl Sljuk iz Bratislave sa predstavom Geneza. Već u ponedjeljak i utorak filmska publika Staropazovačkom bioskopu može pogledati tri nova filma, dok je u Novoj Pazovi filmski dan sreda, najavljuje iz Centra za kulturu u okviru novembarskog kulturnog informatora. 10. novembra u holu pozorišne sale sledi promocija romana Jovane Stojanović U senci bagremovog drveta. Dan kasnije biće održan veliki koncert Filharmonije Lija Padon sa Krfa zajedno sa tamburaškim orkestrom Ljubinka Lazića, orkestrom Harmonika Kostoman i orkestrom Srednje muzičke škole Kosta Manojlović iz Zemuna. 14. novembra svoju izložbu u reprezentativnom prostoru Galerije Mira Brtka imaće Sofija Ječina. 16. će nastupiti polaznici muzičke škole Teodor Toša Andrejević u pozorišnoj sali, gde će 17. novembra biti izvedena više puta nagrađivana predstava Putujuće pozorište Šopalović amatera iz Nove Pazove, a u saradnji sa Rotari klubom Stara Pazova, koja je inače humanitarnog karaktera. U pozorišnoj sali, ali u Novoj Pazovi, 19. novembra, kut guslara Branko Radičević održat će svoj koncert. Od 23. do 27. novembra najavljeni su jesenji pazovački pozorišni dani, kada će publika moći da pogleda 5 gostujućih pozorišnih predstava. Predstojećeg vikenda igra se 13. kolo fudbalskih liga u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina. Staropazovački klubovi imaće 3 gostovanja. Jedinstvo je Stare Pazove igra utakmicu u Odžacima protiv Tekstilca. Podunavac gostuje Dinamu 1945 u Pančevu, a Omladinac igra utakmicu u Somboru sa Radničkim 1912. U 13. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Dunav i Starih Banovaca gostuje Novosadskom Indeksu, dok će fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove snagu odmeriti sa fudbalerima Sloge u Erdeviku. U 13. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca dočekuje Borac 1925 iz Martinaca, dok Sremac iz Vojki igra utakmicu na svom terenu sa Fruškogorcem iz Manđelosa. Sve utakmice igraju se od 13 časova. Sutra će biti pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom. Više padavina u zapadnim i jugozapadnim krajevima. Vetar slab i umeren u košavskom području, ujutru kratkotrajno i jak južni i jugoistočni. Ujutru na severu i zapadu, a tokom dana i u ostalim krajevima u skretanju na severni i severozapadni pravac. Jutarnja temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 13 do 19 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Prijatno veče.